Ato mund kënë ekonominë temë debati, po kanë janë karakteret politikë në fund. I sporazumi u vezi ekonomije në neki način imaju politički karakter, jer slobodan protok robe, pristup uslugama, sve to ima veze sa ekonomijom, ali ako sagledamo prepreke, one nas vode do politike. Pozdravljam nastavak dijaloga i povratak za pregovaračkim stolom, da se ne nastavi napeta situacija. Oni koji nam žele dobro, trebalo bi da na obe strane izvrše pritisak da se u što skorijem roku postigne konačni sporazum i to je jedino što nam je sada potrebno.